Asocijacija tumača srpskog znakovnog jezika u okviru projekta Podrška komunikacijskoj inkluziji gluvih korisnika znakovnog jezika, koje finansira Ministarstvo rada i socijalne politike, organizuje radionice pod nazivom Imam pravo. Ja sam Ivana Bućko, dolazim iz prevodilačkog servisa iz Beograda. Radila sam dugo kao administrator, kasnije postala i tumač. Naš servis u Beogradu ima 3 člana stalna, dakle 2 stalna tumača, 1 administratora i po potrebi angažujemo nekoliko slobodnih tumača. U opštinskoj organizaciji gluvih i nagluvih Paraćina radionica Imam pravo održana je u subotu 15. oktobra. Najveća potreba korisnika znakovnog jezika jeste u zdravstvu. Inače, na radionici su korisnici upoznati sa pravima koja gluve osobe mogu da ostvare korišćenjem usluga tumača znakovnog jezika i sa ulogom prevodilačkog servisa za znakovni jezik. Veliko mi je zadovoljstvo što su danas u Udruženju gluvih i nagluvih u Paraćinu gosti iz prevodilačkog servisa iz Beograda. Organizovana je radionica Imam pravo za gluva lica. Mi smo jedan od 7 gradova koji je izabran da se gluva lica i prevodioci kako vam kažem, obaveste koja su prava gluvih lica i na koji način treba prevodioc da funkcioniše u njihovom radu. Asocijacija tumača srpskog znakovnog jezika organizuje radionice Imam pravo sa ciljem da promoviše profesiju. Projekat Podrška komunikacijskoj inkluziji gluvih korisnika znakovnog jezika podržava sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom. Projekat se realizuje do decembra ove godine. Plan za narednu godinu je aktivnije angažovanje prevodilačkog servisa u cilju većeg ostvarenja prava gluvih osoba pomoću tumača i radi lakše komunikacije i uključivanja u društveni život zajednice.